Završili smo 40 dana posta i ušli smo u veliku nedjelju stradanja Hristovih i svaki dan ove sedmice nazivamo velikim. Jer je u ove dane Bog izvršio svoja velika dela za spasenje čovečanstva i svima nam je dao velike darove. U ove svete dane smrt se ukida zajedno sa đavolskim mukama. Bog se pomirio sa ljudima, nebo se otvorilo i čovjek se sjedinio sa anđelima. Koliko nas uopšte misli o tome i otvara se za Božije blagodatne darove. I upravo takvom samoispitivanju je i namenjena služba Velikog ponedeljka pa i danas Velikog utorka, jer neizrecivi darovi milosti Božije prema nama nameću nam dužnost da budemo dostojni spasenja koje je Gospod Hristos ostvario za nas. Nema ničeg strašnijeg od okretanja glave od Gospoda, od zanemarivanja i omalovažavanja žrtve Gospodnje za nas i površnom prepuštanju svojim gresima i uživanjima ovog sveta bez ikakvog truda da se donese duhovni plod. Jer boravak u ovom svetu nam je dat samo za izvesno vreme sa jednim ciljem, da bismo doneli duhovne plodove, a ne da bismo se samo bavili uživanjima i zanimanjima i brigama ovog sveta. Žalosno je kad vidiš koliko je mnoštvo utopljeno samo u prozaične stvari i brige ovog sveta, bez ikakve svesti o duhovnim plodovima zbog kojih smo rođeni u ovom svetu. Ruski arhimandrit Kiril Pavlov, ispovednik i duhovnik ruskih patrijaraha, ovako tumači Veliki utorak. Sveta pravoslavna crkva brine o našem spasenju i svojim pesmama i evanđelskim čitanjima budi naše grehom usnule duše i opominje nas da uvek budemo duhovno budni. Na jutrenju se peva čudesna himna. Evo ženik dolazi u ponoć i blagosloven je sluga koga će naći da bdi. I opet nedostojan je sluga koga će naći nepažljivim. Čuvaj se, dakle, dušo moja, ne opterećuj se snom, da ne budeš predana smrti i izvan carstva zaključana. Nego se budi vapijući, svet, svet, svet si Bože naš, molitvama Bogorodice pomiluj nas. Ova himna je zasnovana na priči Gospodnjoj gde on upoređuje carstvo nebesko sa 10 devojaka koje su po drevnom običaju uzele svetiljke i izašle u susret ženiku. O tome čitamo u Evanđelju po Mateju 25. glava, pa možete pročitati da vidite tačno o čemu se radi. U naše vreme više nego ikad treba zapamtiti ovo upozorenje da se ne prepuštamo duhovnom, grehovnom snu, jer danas je posebno mnogo onih koji spavaju. Duhovni san nije kao fizički san, jer fizički san jača organizam, a duhovni san je nezdrav san, bolesna letargija u kojoj ljudi jure za taštinom, jure za površnostima i sladostima ovog sveta, misleći da žive pravim životom, zaboravljajući na dušu, na Boga, na budući večni život. Zato Gospod priča parabolu o 10 devojaka, 5 mudrih i 5 ludih, da bi u nama dublje utisnuo osjećaj opasnosti, neophodnost budnosti i da bi probudio našu savest iz duhovne pospanosti. Sveti oci tumače ovu priču govoreći da se 10 devojaka, od kojih je 5 bilo mudrih, a 5 bezumnih, odnose na nas hrišćane, od kojih su neki mudri po svojoj veri, po svom vrlinskom životu i pripremi za smrt, dok su drugi bezumni zbog nedostatka vere i hladnoće prema veri i Bogu uopšte.
Lude devojke simbolišu stanje ravnodušnosti prema veri, stanje iskvarenog telesnog života, stanje nespremnosti za smrt, a pogotovo za sud koji sledi neposredno posle smrti, o čemu čitamo u poslanici Jevrejima 9. glava 27. stih, kao što je ljudima određeno da umru jednom, a posle ovoga sud. I kako kaže Gospod u ovoj priči, bezumne devojke su uzele svoje svetiljke, ali su bile bez ulja. Šta znači ulje za svetiljke i šta su svetiljke? Svetiljke su naše duše, a ulje je, po svetom Jovanu Zlatoustom, milostinja i uopšte dobra dela. Dela koje činimo iz vere i ljubavi prema Bogu. Dakle, ne samo dobra dela koje činimo radi dobrih dela, već radi vere i ljubavi prema Bogu. Dakle, bezumni su oni koji su izašli u susret ženiku i nisu pripremili nikakva dobra dela za svoje duše koja bi mogla da podrže njihov duhovni život. Mudre duše su skupljale dobra dela da dostojno dočekaju ženika. A ko je ženik? Ženik je Isus Hristos. A kada mi izlazimo u susret njemu, izlazimo nakon smrti tela. Ceo naš život mora biti priprema za lični susret sa njim, jer svaka duša će posle smrti tela morati doći pred Hrista da mu da odgovor za svoj život kako ga je proživela. Svako od nas dolazi pred njega jer je on autor, on je tvorac, on je davalac ovog života kog imamo, kog živimo. I zato se tokom celog života moramo starati da steknemo i sačuvamo živu veru i usrdnu ljubav prema Gospodu u našim srcima i da živimo u skladu sa tim, da bismo se posle smrti tela bez stida i osude pojavili na strašnom prestolu, ispred strašnog prestola Gospoda slave. Gospod nam kaže u priči o 10 devojaka kako se ženik zadržava, to jest Isus Hristos je mnogo puta spor da smrću odseče naše živote, jer ne želi da neko propadne, nego da svi dođu do pokajanja. I na isti način on zaostaje sa svojim drugim slavnim i strašnim dolaskom, da bi se sinovi i kćeri carstva nebeskog sve više i više umnožili, da bi se više, još više ljudi rodilo koji će se spremiti za carstvo nebesko i doneti rodove, plodove, duhovne plodove. Međutim, u međuvremenu mnogi ljudi ostaju obmanuti i tonu u duboki san, spavajući snom greha. Čime to bivamo obmanuti? Obmanuti smo prolaznom slašću greha. Obmanuti smo lepotama ovog sveta i uživanjima. Ujedno mnogi budu obmanuti jer misle da greh ostaje nekažnjen. Tako primećuju kako grešnici ostaju nekažnjeni, jer Gospod čeka grešnike da se pokaju i kazna često dolazi mnogo kasnije kada površni ljudski um već prestane da posmatra. Onda mnoštvo je obmanuto jer vide da svet čvrsto stoji i misle da će tako stajati zauvek. Dok na Sveto pismo upozorava da će i svet jednoga dana proći i njemu će doći kraj, preobrazit će se. Neće više biti prostora i vremena, nego će se večnost ovde uliti. Dakle, ljudi isto koji uživaju dobro zdravlje i druge materijalne dobrobiti, tonu u duhovni san, zanemaruju Božji zakon i spavaju dubokim snom greha. I onda, usred ovog grehovnog sna, kada niko od grešnika i ne pomišlja na strašnu opasnost, začuje se moćni glas: evo, ženik dolazi, iziđite mu u susret. Tada svi pale svoje svetiljke, svi zaoštrimo svoju duhovnu pažnju
ali bezumni vide da nemaju čim da upale svoje svetiljke. Jer to je momenat smrti tela, kada duša izlazi na sud pred Hrista ženika, sa kojim bi trebalo da se spoji u večnoj zajednici, pošto je ljudska duša za to i namenjena. I u to vreme biće dobro mudrim hrišćanima, jer će njihove duše goreti ognjem najslađe ljubavi prema Hristu. Ali taj trenutak biće loš za bezumne, jer njihove duše će se, kao svetiljke bez ulja, polako ugasiti. Odnosno, pokazat će se pomračenima zbog nemanja ljubavi prema Bogu, izvoru ljubavi, i počeće da doživljavaju predukus paklenih muka. Tražit će ulje, odnosno dobra dela, doći će ka sebi i setit će se da moraju činiti dobra dela, ali će već biti kasno, jer je ženik stigao, vreme činjenja dobrih dela je zauvek završeno, jer mi imamo samo jednu šansu, samo ovaj jedan život. I onda dolazi kraj, dolazi sud. I smrt će sustići takve duše, one će stati pred nebeskim sudijom zaudarajući na bezakonje, bez skoro ikakvih vrlina. I zato pazimo se da to ne budemo mi. Jer brige ovog doba i površne interesovanje ovog sveta i sladost greha zamagljuju suštinsku brigu, zamagljuju cilj našeg života, a to je prosvetljenje duše Hristovom svetlošću, spasenje naše duše i priprema za večno carstvo. Budimo trezveni da uđemo u nebesku svadbenu odaju sa mudrim devojkama i da budemo udostojeni od Gospoda njegovih večnih dobara. Molitvama Presvete Majke Bogorodice, Gospode Isuse Hriste, pomiluj nas i spasi. Amin.